Na vrata poljoprivrednika od 1. oktobra ponovo će pokucati popisivači, ovoga puta popisivači poljoprivrede. Na teritoriji Pirota njih 24. Među njima je i Valentina Tošić. Iako joj ovakav posao nije nepoznanica, petodnevna obuka kaže mnogo znači. Radila je i na popisu poljoprivrede pre 11 godina. Bilo je naravno mnogo komplikovanije, radilo se na papiru, bilo je teže, sada nam je mnogo lakše, no sve ide brže. Popis poljoprivrede u principu svi kažu da je malo teži, međutim kroz ovakvu aplikaciju i sa ovakvim koordinatorima sve će biti kako treba. Da to tako i bude, znače vežbe i svojevrsna potpuna simulacija popisa i pre izlaska na teren. Među osnovnim kriterijumima pri izboru popisivača bilo je obrazovanje u oblasti poljoprivrede, nezaposlenost, ali i iskustvo u prethodnim popisima. Svaki popisivač u adresaru na svom laptopu ima u proseku između 200 i 250 gazdinstava. Podaci koji se prikupe u poljoprivrednim gazdinstvima su zagarantovano tajni. Za razgovor sa popisivačem, vlasnici gazdinstava sa stočnim fondom i poljoprivrednim zemljištem biće potrebno da izdvoje pola sata do sat vremena. Naravno, sve zavisi od toga koliko ima zemljišta i šta ima od stočnog fonda, ali svakako evo apelujemo i na strpljenje samih poljoprivrednih proizvođača, jer neophodno je njihovo aktivno učešće u popunjavanju ovog formulara. Veoma je važno da naši proizvođači, kada ih popisivač pita, da odgovaraju na ta pitanja koja su formulisana po tom međunarodnom standardu. Koji je preporučen od Ujedinjenih nacija i prihvaćen u Evropskoj uniji, te će i podaci iz ovog popisa biti uporedivi na međunarodnom nivou. U bazi za popis na teritoriji Pirota je oko 6.000 gazdinstava. Zavod za statistiku je napravio tu bazu podataka na osnovu baza preuzetih od Ministarstva poljoprivrede, od prošlogodišnjeg popisa stanovništva, znači svi oni koji su se izjasnili da se na bilo koji način bave poljoprivredom, bilo iz hobija, bilo kao stvarni proizvođači. Svi su se oni našli u tom adresaru, a ima i nekih drugih baza koje koristi Zavod za statistiku. Zavod za statistiku će prve rezultate popisa koji će trajati do 15. decembra objaviti januara naredne godine, konačne 2025. Na obuci u Pirotu su i 4 popisivača iz Dimitrovgrada koji će ovaj posao obavljati na području te opštine. U Srbiji će tokom predstojećeg popisa poljoprivrede biti angažovano 3.000 popisivača kao i 300 opštinskih i 16 regionalnih koordinatora.